Srpska demokratska stranka nikada nije rekla da načelnici ne sarađuju sa vladom i institucijama Republike Srpske i to bi bilo pogubno da neko donese takav zaključak i stav, jer lokalne zajednice ne mogu raditi bez saradnje sa vladom, a sigurno i vlade su potrebne lokalne zajednice. Danas smo imali jedan veoma konstruktivan sastanak. Imali smo priliku da iznesemo svoje probleme, svoje planove, da li je neko imao urađene neke projekte, strategije i tako. Dosta toga imamo na ovim prostorima. Posebno smo stavili, ako je to već bio u fokusu pažnje, ta pitanja su bila već kod vlade i ranije, kada je u pitanju obrazovanje na ovim prostorima, očuvanje univerziteta, poboljšanje zdravstvene zaštite, putne infrastrukture i mi smo iznijeli probleme kada je u pitanju i naplata prihoda, posebno, evo, ja sam iznio svoj problem u lokalnoj zajednici da se nalazimo u stvarno veoma teškoj situaciji, ali da imamo problem sa naplatom i redovnih prihoda, a imamo i problem sa redovnom naplatom i prihoda od prirodnih resursa. Znači, više pitanja smo danas otvorili, tako da smo se dogovorili da u narednom periodu se ponovo sastavimo u manjim možda grupama. Poseban akcenat je stavljen kada je u pitanju Ministarstvo lokalne uprave i novi zakon koji će vjerovatno biti donešen za narednih 10-15 dana, kako najbezbolnije provesti sada novi zakon u djelo. Uglavnom, nikakvi danas, da je stvarno bila jedna korektna i sigurno veoma korisna, koristan je bio ovaj sastanak i komunikacija između načelnika opština i ministara na čelu sa predsjednicom vlade i ja sam ubijeđen u to da će ovo dati rezultate i sigurno da ćemo nastaviti u ovom pravcu da radimo i u narednom periodu.